Na red je došao i preglede štampe pa ćemo krenuti od nezavisnog dnevnika vijesti na njihovoj naslovnoj strani niže kamate u bankama primjena mjera centralne banke Crne Gore počela da daje rezultate kamatne stope smanjene za oko 0.4 do 1.5% na stambene gotovinski hipotekarne keš kredite kao i na kredite za penzionere i zaduženja putem mobilne aplikacije Hoće li biti rješen spor oko bilečkog jezera? Potopljena i milionska nadoknada dio koji pripada Crnoj Gori ne isplaćuje se od 1992. godine. Izmjene zakona o profesionalnoj rehabilitaciji, kraj za lažne invaliditete. Direktor RTCG-a uvrijedio Marijanu Camović-Veličković, podpredsjednica savjeta za Ravnića Spodoba. Vozački ispit se teže polaže, polovina kandidata nije zaslužila vozačku. Vede direktora policije ujedno i šefa Foja. Radović može ili ne može u dvije fotelje. Vidjet ćemo i šta pišu dnevne novine Dan. Intervju Jakov Milatović, predsjednik Crne Gore, upitan je ekonomski razvoj koji nosi samo povećanje zarada. Vještak ekonomsko-finansijske struke Milenko Popović smatra da državna kompanija nije zaslužila negativno mišljenje vrhovne revizije. U izvještaju DRI nema dokaza o značajnim greškama Cedisa. Odbor direktora aerodroma smijenio izvršnog direktora dan prije nego što će ih vlada razriješiti. Drašković platio ceh zbog nestanka pola miliona. Opredjeljena znatno veća sredstva za primanja angažovanih u inostranim predstavništvima. Milion više za plate zaposlenih u diplomatskoj mreži. Roditelji osnovaca nezadovoljni škole džake šalju u luksuzni rizort. Škola u prirodi u hotelu sa pet zvijezdica. Skupština glavnog grada zvanično dobila deseti odbornički klub. Tresla se gora, rodio se pokret za Podgoricu je i pobjede na njihovoj naslovnoj strani bračni par Vujović, Vedri i Oblači u Mupu. Ministar unutrašnjih poslova, šefici kabineta Snežani Vujović i njenom suprugu Darku Vujoviću predao unutrašnju kontrolu, etički odbor, komisiju za provjeru bezbjednostnih smetnji za vršanje policijskih poslova, što je klasični konflikt interesa. Podgorica, službenici SPO juče ušli u službu zaštite i spašavanja. Ispituju nabavku i isporuku opreme za vatrogasce. Komitet za politička pitanja Savjeta Evrope dao pozitivno mišljenje zahtjev Kosova da bude dio te organizacije naša predstavnica protiv zvanične politike države. Vukićević iz DNP-a glasala protiv, ipak će vladina biti zadnja odložen izbor odbora direktora u Čerkama kompanijama elektroprivrede. Nova insistira da Milan Lekić bude predsjednik borda Rudnik. Još jedan skandal promjena izvršnog direktora aerodroma Crne Gore bez znanja ministra saobraćaja. Radulović šokiran imenovanjem Radulovića. Učesnici foruma Udruženja pravnika Crne Gore govorili o posljedicama krize sekularizma u društvu zbog dominacije jedne religije. Simbioza države i crkve vodi ka truljenju građanske vlasti. I pobjeda piše o jučerašnjem odnosu Raunića prema samović veličković Vidjet ćemo ukratko i šta pišu večernje novosti i politika. Što se tiče večernjih novosti, Naravno, glavna tema je potraga za djevojčicom, ni traga ni glasa od Danke Ilić. Roditelji ispitani u policiji ne isključuje se ni mogućnost da je kidnapovana. Kamera je snimila posljednji put utora kada je sa majkom i bratom prošla ulicom. E, također, novosti pišu preporuka za prijem u Savjet Evrope, Kurtiju, nagrada za teror. Što se tiče politike, obustavljena pretraga terena, istraga se nastavlja posle 27 sati potrage za dvogodišnjom djevojčicom. Kaženje svih normi i međunarodnog prava, piše politika, prihvaćena preporuka o članstvu takozvanog Kosova u Savjetu Evrope. Ovoga jutra naši gosti u pregledu štampe su gospodin Stefan Vešović iz Prave Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Sa nama je i Luka Kovačević iz građanskog pokreta URA. Dobro jutro i vama. Dobro i dobrodošli. jutro hvala na pozivu. Pa možda da krenemo od ovog intervjua koji je jeli predsjednik države Jako Milatović dao dnevnim novinama dan. Evo, čini se da ono što je u naslovu to je vezano jeli, za povećanje zarada, ali on je da kažem, problematizovao upravo tu stvar kazavši da je upitan ekonomski razvoj ako samo imamo povećanje zarada. Može li se to na taj način percipirati? A može ako uh, ako mi imamo samo jedno povećanje zarada bez drugih nekih faktora koji bi doprinijeli tom ekonomskom razvoju, naravno da je upitno. Ja evo nisam pročitao o, intervju, ali eto to je se baš samo na taj dio naslova. U suštini mi da bismo imali ekonomski razvoj mi moramo da imamo puno toga uh, i neke pretpostavke, ovaj o, o, već uh, postavljene uh, kod nas, a onda i ostali faktori koji, koji utiču na sve to, znači na, na čitav jedan privredni rast, privredni razvoj i samim tim ekonomski razvoj. Uh, povećanje zarada samo od sebe i samo po sebi ne znači ništa. Uh, mislim da smo to i da su to građani osjetili prethodnih, uh, prethodnih uh, godinu-dvije uh, jer smo imali to jedno povećanje zarada ali ali to je ta inflacija je sve pojela i znate odlično da danas kad odete u prodavnicu nećete baš kupiti za taj novac ono što ste mislili da hoćete tako da samo povećanje zarada nije nije čak ni preduslov za ekonomski razvoj da se razumijemo znači može da bude i preduslov za inflaciju a može da bude i recimo nusprodukt nekog dobrog nekog dobrog grada uh, i nekog prirodnog razvoja. Tako da što se toga tiče, tu sam saglasan sa sa predsjednikom Milatovićem. Uh, iskren da budem, očekujem da te za, da se zarade ne povećavaju uh, tek tako, već da da će prije nego što dođe do povećanja zarada da se odrade neke ili da se ispune neke druge pretpostavke pa da će to povećanje zarada da bude realno, da bude nešto što će zaista pomoći povećanju standarda građana. Evo i gospodin Spajić je juče izjavio da je, odnosno ocijenio da je podizanje brutu zarada posebno u javnom sektoru pogrešno jer ima inflatorni karakter i pravi velike probleme privatnom sektoru. Pa da, vidio sam tu izjavu premijera od juče. On je, da, eto, iako je, je jedan od primarnih zadataka i primarnih obećanja ova četvrte vlade, povećanja zarada, čuli smo tu izjavu od, od premijera. Uglavnom vezano za, za izjavu koju je dao pre, predsjednik Milatović, apsolutno saglasan. Imali smo i prije neki dan, analizu Fidelity Consulting gdje su oni rekli da da zarade su povećane u odnosu na 2019. godinu. Na prvom su to uzeli kao neku referentnu godinu, ali kupovna moć je gotovo ostala ista za, za, za ta iznos novca koju su oni vršili na analizu. Tako da svakako Crnoj Gori je potreba nekonomski razvoj, potrebno je povećanje zarada, ali nužno povećanje zarada ne, neće dovesti do, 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 do same samo povećanja životnog standarda svih građana u Crnoj Gori. Očekujete li da će do kraja godine biti povećane plate kako je i najavljeno u predizbornoj kampanji? Pa to je pitanje svih pitanja u Crnoj Gori. To je ono što će, što će definitivno odrediti sve neke buduće političke tokove. Jeste hoće li ova vlada realizovati taj program koji su obećali vezano za, za Evropu sa dva. Oni iz dana u dan i iz sjednice u sjednicu vlade donose neke dokumente, Ovaj, koji onako nisu toliko propraćeni u javnost, nisu toliko možda ni zanimljivi, gdje oni na to ne računaju, gdje su oni u nekim strategijama vezane za, za zapošljavanje, za, za, gdje postoje i podaci o zaradama, gdje postoje i a, podaci o nivou zaposlenosti, jer da, da podsjetimo da Evropa sa dva, kao što je ono planirano i, i bilo, bilo koncipirano u izbornoj kampanji, nije samo povećanje zarada, nego je to i radno vrijeme od 7 časova i, ne znam, i e, nul ta zaposlenost, kako su oni rekli. O, u tim dokumentima strateškim koje ova vlada donosi, toga nema pomena. Vidjet ćemo šta će se desiti. E, Obećan je rok je bio čini mi se 30, kraj oktobra, godinu dana od konstituisanja vlade i ove parlamentarne većine, pa da vidimo, da vidimo šta će to donijeti. Ja svakako e, očekujem, očekujem neke neke pokušaje gospodina Spajića na, na tom polju. A šta će biti realizovano, to će biti. Očekujete li vi ove plate? Pa iskren, da vam budem... Svi nisam, smo optimistični sad. Nisam siguran. Ovo što je rekao gospodin Spajić, osvrnuću se na to, to je jedna istina i negdje je i kroz medije projejalo to da bruto plate, povećanje bruto plata u suštini ometa privatni sektor to je istina i to je negdje znak kako se planira povećanje povećanje plata to znači da se planira neka vrsta smanjenja doprinosa poreza i slično odnosno da bruto plata Uh, će u suštini ostati makar približno ista, a plata, znači onaj dio koji, koji radnik će da primi, će se povećati. To je negdje i u prethodnom periodu malo i projavalo uh, kroz medije, jer de facto nismo dobili taj program da, da vidimo tačno o čemu se radi, ali ne, negdje kroz medije je projavalo upravo to što je i uče uh, premijer Spajić i rekao. Uh, da li će biti ili neće, evo, april je za koji dan, do oktobra ima još da, koliko meseci, pol, tako da, da. A, vidjet ćemo. Da. Ono što bih ja nakratko da izdvojim iz ovog intervjua koji je predsjednik države dao za dan, upitan je o, o njegovom daljem političkom angažmanu. On je, čini mi se, odgovorio tu da je njegova partija Crna Gora. Zapravo, očekuje li se da Milatović u neko dogledno vrijeme bude uh, u nekoj novoj političkoj struji, da kažem, da li je to realno za očekivati? Ja mislim da jeste. Mislim da je, eto, da ta izjava je onako, da kažem, u skladu sa njegovom funkcijom, u skladu sa tim da žele da bude predsjednik svih građana i to je razumljivo, ali predsjednik dijelo je apsolutno kao čovjek koji ima i dalje političke ambicije i neke ambicije koje su vezane za upravljanje i, da kažem, sudjelovanje u nekim tokovima koji nisu samo vezani za obnašanje njegove predsjedničke funkcije. Uh, eto, mislim da je to vrlo očekivano. Vidjet ćemo u kom aranžmanu, definitivno. Uh, I on, ja mislim da je sam svjestan kako, kako ide podizanje partijske infrastrukture i formiranje uopšte nekog kredibilnog političkog subjekta. Uh, sigurno ima prilike suvjeri to i prilikom formiranja pokreta Evropa, sad iz nedavno i izašao. Uh, vjerujem da će neki njegov angažman na početku biti u okviru nekog moguće više članovog pokreta koji će se uh, desiti na nekim izborima ukoliko se oni dese uskoro. Ovaj, ali eto, vrijeme, vrijeme pre nama će reći. Uh, svakako, uh, čovjek je koji je osvojio jedan ogroman broj glasova, uh, pobjedio, eto, zadao jedan konačan udarac Đukanović, iako smo jeli svi svjesni da je 30. august ono što je, što je donijelo sve ove pobjede nakon, nakon toga ali sigurno da ima jedan veliki politički kapital iza sebe koji, koji vidjet ćemo kako će iskoristiti. Pomenuli ste, pomenuli ste u izlaganju, ako se dese izbori uskoro, očekujete li to neke nove izbore? Pa ja očekujem, nadam se, izborima... Ove godine ili? Pa vjerovatno ove godine. To je neko, neko moje očekivanje, vidjet ćemo će li se obistiniti. Svakako, meni dijelo je da je parlamentarna većina vrlo nestabilna. Evo, iz dana u dan se se ovaj to to pokazuje. Vidjeli smo i to možda ćete pomenuti tu temu pa da ne načinje sad vezano za glasanje poslanice Vukičević u u u savjetu da, Evrope. Smo, da, Tako protiv. i to i to je onaj sinoć čini mi se podiglo podiglo temperaturu ovaj parlamentarne većine iz dana u dan imamo neke neke ovaj nestabilnosti iako iako to sad djeluje onako malo nerealno ovaj kada razmišljamo ko bi mogao ovaj srušiti ovu vladu, to, to meni ne izgleda toliko daleko. Da. Kakvog ste vi mišljenja, gospodine Vešoviću? Izgleda li vama kao da su nam izbori bliže nego što smo očekivali? Pa iskren da vam budem, čini mi se da dosta političkih subjekata bi željelo da se ide na izbore što prije i to je negdje legitimno, posebno kada pričamo recimo o strani opozicije, jer cilj opozicije je da sruši vlast ne postoji ne postoji neki drugi drugi njihov primarnici ovaj da li unutar vladeviće većine postoji elemenata koji bi isto koji bi isto to ja nisam siguran generalno smatram da je stabilnost vrlo vrlo važna za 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 razvoj i za napredak da to ukoliko bi mi opet išli na izbore krajem godine ili ili nešto tako bi značilo i jasno pokazalo da, da nemamo tu neku vrstu stabilnosti u državi, što bi dalje uslovilo da i svi procesi koji teku negdje budu ili pauzirani ili usporeni ili stopirani, zavisi od procesa. Tako da ja iskreno ne bih volio da u ovako kratkom roku imamo izbore, znači godinu za godinu imamo izbore, Um, ali ništa što nije kod nas već vidjeno. Naravno, mislim, imali smo situacija raznih i imali smo situacija raznih i na lokalu, tako da, ovaj, ali kažem, iskren da vam budem, ne bih želio da baš tako, u tako gradskom roku imamo izbore, upravo zbog te stabilnosti i zbog toga, uh, zbog procesa i koji su započeti i koji teku, neki koji su pri kraju i slično. Uh, vratit ću se i na ovo pitanje za gospodina Milatovića. Uh, ja negdje mi je bilo prirodno da će, da će ovo njegovo istupanje iz pokreta Evropa sad uh, u jednom trenutku rezultirati formiranjem partije i, i dalje sam tog mišljenja. Uh, u Podgorici smo imali uh, pet odbornika koji su napustili uh, klub odborni, odbornika uh, pokret Evropa sad i formirali su poseban klub koji se zove pokret za Podgoricu. Uh, to je negdje jasno definisano da su to ljudi koji su uz predsjednika države, mislim potpuno legitimno, potpuno realno. Da li će i u kom trenutku se biti formiran ta, ta neka politička snaga i u kom obliku? Na državnom nivou. Na državnom, naravno. Ali vidite, mi imamo sad izbore u, u, u Budvi. Imaćemo vrlo vjerovatno izbore i u Andrijevici, i u Šrniku, Kot. imamo Kotor, imamo vrlo brzo i Nikšić, redovne izbore. E, tako da sve su to neki procesi koji e, će negdje, po mom ličnom mišljenju, tjerati predsjednika da, da, se, na, na, da se na njima pojavi u, u nekoj formi. Da li će to biti baš forma e, partije, da li će on biti podrška nekim listama i sl. Ali ja sam negdje mišljenja da, obzirom da sam saglasan da, da je predsjednik neko ko ima političke ambicije i u budućnosti, da će nastaviti da se bavi politikom kroz koji izraz, to je samo pitanje, očekujem da nas u svim ovim izbornim procesima se odredi Tako da, evo vidjet ćemo, sve brzo ide. A mnogi drugi su također najavljivali osnivanje, da li partija, da li pokreta. Čini se, evo imali smo uh, gospodina Kenteru, skoro, da, skoro je dao vljučena, izjavu javi. da će i imamo, on osnovati imamo, partiju. Imamo i Kenteru i gospodina Markovića uh, i te neke razne struje koje su sa tog nekog političkog ovaj spektra. Mislim, bilo bi simpatično da, da sa tog političkog spektra imamo nekoliko, nekoliko da kažem, uslovno rečeno manjih partija koje vjerovatno bi smatrali po samim osnivanjem da, da vrijede mnogo više nego što vrijede. Pa je bilo interesantno malo i to ispratiti. Ovaj, ja razumijem da je i njima važno da neko svoje biračko tijelo koje je u jednom trenutku svo prešlo u, u, u Demokratsku partiju socijalista, da mi uh, sa, sa tog političkog spektra ne postoji više ni jedna partija koja uh, ne brine za cenzus osim Demokratske partije socijalista. Mislim da smo to i na posljednjim izborima vidjeli. Znači imate SDP, SD, to su partije koje su već neke van neka jedna je van parlamentarna, jedna je upitno na kom je nivou, uh, liberalna partija koja je vidite, suštinski e, bi trebala da bude van parlamentarna, ali eto u tom je nekom koaliranju se održava. Tako da, e, obzirom kažem da postoji samo jedna partija sa tog spektra koja se održava kao parlamentarna, mislim da bi bilo zanimljivo da vidimo i te neke, te neke političke aktere nove na tom spektru pa da vidimo kako će da. se između njih voditi borba. A kako da. mislite da bi se na demokratsku partiju socijalista odrazilo to što bi imali par ili, ili jednu, jednu partiju koja proizilazi upravo iz tih redova? A Kentara je čini mi se napravio neku vrstu otklona i rekao da je nezadovoljan tim opozicijonim djelovanjem DPS-a u prethodne nekolike godine. Pa da, dosta, dosta da kažem, ljudi koji su nekako figurirali, koji su bili u tom magnetnom polju DPS-a, ovaj, iskazalo neko nezadovoljstvo, da li realno, da li, da li i to simulirano, to ćemo da vidimo u prethodnom periodu. E, svakako, to je nešto što njih može da zabrine, nešto što njih može da, da ugrozi, jeli? Iako, iako vjerujem da će oni i dalje zadržati monopol na tim, na tim dijelom ovaj, političkog spektra, ali e, vidjet ćemo šta Duško Marković, bivši premijer, više, više navrata je najavljivao formiranje neke, pokretanje nekog nove, nove partije, slično, šta će se tu desiti, ne znam, ali, ali svakako svakako da, da, da vrijeme će pokazati što nose te neke najave i gospodina Kentara i gospodina Markovića. Da, slijede nam onaj par nekih vrlo značajnih izbora, pogotovo ovi u Budvi koji su zakazani za 26. maj. To će onako biti, da kažem, neko prolazno mjerenje vremena u odnosu na sve ovo što se izdešavalo u zadnjih pa i godinu dana. Ali eto, vidjet ćemo, ja mislim da, da i na tom dijelu političkog spektra koji ste sada vi onaj, pomenuli, potrebno jedno rastrećenje i neka, neka no, nova snaga. Vidjet ćemo da li ovi ljudi koji se spominju imaju imaju šansu da, da prodru, prodru to biračko tijelo. Da, ja bih da kratko prokomentarišemo i ovo što smo malo prije pomenuli, a vezano je za glasanje protiv prijema Kosova u, u Savjetu Evrope. Vidimo da je predstavnica Crne Gore Maja Vukićević bila protiv. Ukupno četiri glasa su bila protiv, od čega su dva iz Srbije, jedan iz Crne Gore i jedan iz Bosne i Hercegovine. Ostali su bili za. Tako je. Može li ovo... Grčka nije bila, bila za poslanik. Da, bio je uzdržan. Čipu, tako je, uzdržan. Ovaj, ja sam zaista srećan i zadovoljan i je, želio bih da se zahvalim gospođe Vukićević, je, na tom načinu glasanja. Ovaj, mislim da je to nešto što uh, narod u Crnoj Gori većinski smatra ispravnim. Da li, da li političari većinski smatraju ispravnim, to je pitanje, ali jasno je kao dan da građani to smatraju ispravnim. I zaista mi je drago što smo se kao država možda i po prvi put po tim nekim pitanjima odredili onako kako građani ove države smatraju da treba da se odredimo. Ne vidim da će to bilo šta da, da promijeni. Ovo što je i kolega rekao vezano da je to sinoć možda podiglo neke temperature, mislim da nema od toga ništa da ovaj na kraju uh, mislim da je početkom aprila uh, tako je otprilike će biti i, da, odluka. Odluka. Konačna odluka tako da ovaj do tada će i, i vlada da se da pošto mislim da će vlada vlada da bude ta koja će da u konačnom da svoje mišljenje. Meni je drago što je na tom političkom savjetu uh, gospođa Vukićević tako to glasala i nadam se da ćemo u budućnosti malo više voditi računa o tome šta građani misle o temama uh, koje u suštini određuju generalni put države i, i budućnosti. A je ja li se do sada pokazalo da je nama bitno je, šta građani ne. misle ili nam je bitnije uslođeno sa ovim nekim e, politikama zapadnih partnera? Apsolutno nije bilo važno po tim pitanjima šta misle građani, jer da jeste bilo važno šta misle građani, mnoge odluke bi se u prethodnom periodu, a po, po tim mislim prethodnih 15-ak godina donosile drugačije posebno tu mislim na pitanje ovaj i priznanja Kosova i ulaska u NATO, to su sve neke stvari gdje imamo potvrde od ljudi koji su te odluke donosili da je da je velika većina, znači ne uska većina, nešto nego da je velika većina bila protiv, tako da mislim da je i samim tim njihovim nastup, tadašnjim nastupima jasno bilo koliko se vodilo računa o tome šta građani misle o tim nekim temama. Svakako, evo, da vidimo još neki naslov da pregledamo Radović može ili ne može u dvije fotelje izebrani za direktora policije, zatim šef je Foja. Kako vam se čini sva ova situacija oko gospodina Radovića? Pa, definitivno najveću nestabilnost u ovoj vladi, u ovoj parlamentarnoj većini nekako reflektuje taj bezbjednostni sektor. Veoma, veoma loše je za, za, za to reći, veoma loše je za začitati čitati sve ove naslove koji su bili u prethodnih 15-20 dana, koji su onako uh, označili da, da oko tog naj, na, najbitnijeg uh, sektora u državi smo imali tako velike sukobe između demokratske Crna i Gora i pokreta Evropa, sad gdje se uh, gospodin Radović, koji ja mislim da je po onome što smo mogli da vidimo iz medije po njegovoj biografiji, ima jednu vrlo respektabilnu biografiju, sigurno da, da nije čovjek koji, za kojeg možemo reći da je se tu našao nezasluženo, ali moramo reći i staći da se on, da je premijer Spajić njega imenovao na nezakonit, nezakonit način. Cijeli postupak je bio praćen mnogim, mnogim nezakonitostima od raspisivanja onog takozvanog javnog poziva kojeg ne poznaje zakon o unutrašnjim poslovima do samog njegovog imenovanja bez predloga i saglasnosti ministra unutrašnjih poslova. To stanje, pošto on trenutno drži i fotelju šefa Finansijske obavještavne jedinice, vidit ćemo kako će se razriješiti. Svakako, ponavljam, bezbjednostni sektor je očigledno u jednom rasulu u smislu toga kako kovodi njime i kako je Ko, ko donosi odluke za bezbjednostni sektor. Također i u energetskom sektoru smo juče vidjeli da, da su se javile neke, neke nestabilnosti. Eto i dva, ajde kažemo, najbitnija sektora za Crnu Goru kao državu. A, bezbjednostni i energetski imamo jedno, pa možemo reći, rasulo. I juče su trebale se održe a, skupštine akcionara. A, tri, tri najbitnije čerke firme elektroprivrede nisu se desile. Po nekim informacijama to je upravo iz razloga što sada pokret Evropa sad ima, ima tu nesaglasi sa sa koalicijom za budućnost Crna Gora oko nekih imenovanja. I eto, pročitali ste vi neke naslove, čini mi se, ova, na početku u tom da. dijelu. Vidjet ćemo, vidit ćemo šta, šta to donosi i kako, kako će svi biti zadovoljeni ova, u, u tom dijelu. Da. Kako ste vi, gospodine Večević, vidjeli cijelu ovu situaciju oko izbora direktora, odnosno vede direktora uprave e, policije? Pa iskreno da bude, meni je ta malo priča o izboru direktora negdje predimenzionirana iz razloga što su koalicijani partneri u vladi tuživali jedni i druge da su ovi kandidati dijelovi prethodnog režima i da su u prethodnom režimu negdje negdje napredovali i profesionalno i lično i tako dalje. Mi nemamo mogućnost da stvorimo ljude iz nekog drugog sistema, osim da ih ne znam, eventualno uvezemo sa strane. Svi kandidati su prosto u tom prethodnom sistemu rasli da bi uopšte mogli da ispune i uslove koji se danas traže za tu poziciju. Ti ljudi su morali da u prethodnom sistemu rastu. Da, da tako kažem, da uslovno da rastu. E sad, Po meni je ta priča mogla da je potpuno drugačije. Tu je se u suštini biralo između kandidata, da kažem, ko je više sarađivao sa prethodnim režimom ili manje i koji da li je neko ovaj, u određenim poslovima učestvovao. Po meni je mislim da je trebalo da ide malo malo ovako relaksiranije da nije to trebalo da jer ovo je nešto što od početka od početka rada vlade ovaj opterećuje i javnost i rad vlade Da znamo šta se dešavalo sa gospodinom Brđaninom. Tako je to to je od da. početka priča koja opterećuje i rad vlade kažem i javnost e, mi smo o, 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 gospodin Radović je e, treći direktor policije u mandatu ove vlade znači e, bio je e, gospodin Terzić Onda je vraćen gospodin Przviđen. Brđanin i evo sad je izabran gospodin Radović. Znači, vjerujte za, za, za ovih koliko je to 5-6 mjeseci, mislim da je to malo previše. Do kraja godine bi trebalo da nas očekuje... Još tri. <laughs> ne, ne, ba, trebalo, ovaj, ali si direktor, ali da... trebalo bi da se izabere <laughs> pa, si direktor. Da, mjeseci. naravno. Ovaj, ali kažem, mislim da, da je malo bilo predimenzionirana priča, da, da je napravila ozbiljan problem, a generalno nije to baš toliki problem. Ne kažem, ako smo mogli da imamo i gospodina Terzice i gospodina Brzenina toliko dugo u uh, stanju, mislim da taj direktor je mogao bude bilo ko tih par mjeseci do, do raspisivanja konkursa i do izbora uh, direktora policije u punom mandatu. Svakako, evo, možda da se osvrnemo malo i na stanje u sta, u Podgorici. Vi nam dolazite iz Podgoričke skupštine. Kako je trenutno stanje? Znako Kako je. funkcionišete? Pa evo, vidjeli smo juče da je to sve kako treba. Mi smo u prethodnom periodu i govorili da suštinski nema krize vlasti, da to što su se dvije frakcije pokrete Evropa sad odvojile je nešto što je njihovo interno pitanje i stvari koje bi oni interno trebali da rešavaju, da će se nasticati to isključivo ukoliko neko izrazi želju da minja koalicijni sporazum na osnovu kojega vlast u Podgorici postoji, To za sada nije slučaj. Evo, jučer smo imali sjednicu koja je protekla, da kažem, u jednoj vrlo lijepoj atmosferi. E, naravno, opet imate opoziciju i u Podgorici koja poziva na izbore na svakoj tački dnevnog reda. E, svaka tačka dnevnog reda završila se njihovom pričom o, o izborima. Ovaj, ali generalno, što se tiče e, većine u Podgorici, većine je dalje 34, kao što je bilo kad je potpisan koalicijni sporazum, e, kažem, tako će i biti dok eventualno ne, ne, ne nastupe neki novi, neki novi momenti i eventualno se bude zražila izmjena koalicijnog sporazuma. Da. Evo, vidit ćemo, će vrijeme Svakako. za sve ovo. Pa hoćemo li imati još tri vršioca dužnosti uprave policije kako <laughs> će stanje biti u Podgorici. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala, Hvala za. na poziv. Mi nastavljamo dalje, kratko pauza pa se vraćamo da čujemo vijesti.